U Novom Pazaru boravila je delegacija Jalove iz Republike Turske, koju je predvodio gradonačelnik Vefa Salman. U gradskoj kući primili su ih gradonačelnik Nihat Biševac i njegovi saradnici. Teme susreta odnosile su se na nastavak kvalitetne saradnje dva bratska grada. Jalova i Novi Pazar su bratski gradovi, a cilj posjete i sastanka u gradskoj upravi je da se saradnja nastavi i pospješi. Ova dva bratska grada vežu do sada brojne realizovane kulturne manifestacije, zahvaljujući kojima su se narodi, prvenstveno mladi ljudi, zbližili i ostvarili prijateljstva. Čelni ljudi dva grada ocijenili su nakon sastanka da su odnosi dva grada, zemlje i naroda na historijskom maksimumu i da se samo tim pravcem treba kretati. Jalova je naš bratski grad. Razgovarali smo o nastavku prijateljstva i dobre saradnje koja je bila između Novog Pazara i Jalove, tako da ima dosta prostora za kulturnu, sportsku, a i privrednu saradnju. Sigurno da smo bili u jednim prijateljskim razgovorima i u narednom periodu ćemo raditi na nastavku razvijanja prijateljstva i odnosa koje imamo sa bratskom opštinom Jalova. Povod mog dolaska je prvenstveno da učvrstim naše bratske odnose. Izuzetno mi je drago da sam u Novom Pazaru i Sandžaku. Verujem u nastavak dobre saradnje kao i svih ovih godina. Ovaj grad ima mnogo posebnosti, ali i puno sličnosti sa gradovima u Turskoj. Naši narodi, kultura, tradicija i gastronomija su slični, pa zbog toga dve zemlje i vaš grad imaju dobre odnose. Očekujem da će delegacija vašeg grada uzvratiti posetu Jalovi. Sagovornici su zaključili da će se u narednom periodu još predanije raditi kako bi privredna saradnja rezultirala što konkretnijim projektima.